U saopštenju Ministarstva odbrane se kaže, u slučaju da licu u rezervnom sastavu nakon izvršenja vojne obaveze, odnosno učešćem na višednevnoj vojnoj vežbi, na koju se uredno odazvalo po pozivu nadležnog centra Ministarstva odbrane, poslodavac raskine radni odnos zbog njegovog odsustva radi učešća na vojnoj vežbi, lice ima pravo da o tome obavesti centar Ministarstva koji ga je uputio na vežbu. Naglašava se da će Ministarstvo odbrane, postupajući po podnetoj predstavci lice, u saradnji sa resornim ministarstvom nadležnim po pitanju rada i radnog odnosa, sagledati navode predstavke i preduzeti odgovarajuće mere. Ministarstvo odbrane podsjeća da je zakonom o radu propisano da se radni odnos zasniva ugovorom o radu koji zaključuju zaposleni i poslodavac i može se zaključiti na neodređeno ili određeno vreme, dok je članom 79 zakona o radu propisano da zaposlenom miruju prava i obaveze koje se stiču na radu i po osnovu rada ako odsustvuje sa rada, sem ostalog zbog odlaska na odsluženje, odnosno dosluženje vojnog roka. Pored ostalih zakonom propisanih elemenata, kako se dodaje, ugovor o radu sadrži vrstu radnog odnosa na neodređeno ili određeno vreme, trajanje ugovora o radu na određeno vreme i osnov za zasnivanje radnog odnosa na određeno vreme. Zaposleni ima pravo na naknadu zarade u visini prosečne zarade u prethodnih 12 meseci, u skladu sa opštim aktom i ugovorom o radu, između ostalih propisanih situacija i za vreme vršenja vojne vežbe. Poslodavac ima pravo na refundiranje isplaćene naknade zarade u slučaju odsustvovanja zaposlenog sa rada zbog vojne vežbe ili odazivanja na poziv državnog organa, od organa na čiji se poziv zaposleni odazvao, ako zakonom nije drugačije određeno. U saopštenju se ističe da lice u rezervnom sastavu koje je u radnom odnosu, a pozvano je u vezi sa vršenjem službe u rezervnom sastavu, za vreme vršenja te obaveze pripada naknada u visini prosečne zarade u prethodna 3 meseca pre pozivanja, osim ako to posebnim zakonom nije drugačije određeno. Licu u rezervnom sastavu koje samostalno obavlja registrovanu privrednu ili drugu profesionalnu delatnost za vreme vršenja službe u rezervnom sastavu pripada naknada u visini osnovice od koje plaća doprinos za obavezno sopstveno socijalno osiguranje, dok licu u rezervnom sastavu koje nije zaposleno ili koje samostalno ne obavlja registrovanu privrednu ili drugu profesionalnu delatnost, registrovanom poljoprivredniku, kao i licu u rezervnom sastavu koje prima penziju ili novčanu naknadu zbog primarne nezaposlenosti, za vreme vršenja službe u rezervnom sastavu radi koje je pozvano, pripada novčana naknada u iznosu koji propiše vlada. Ministarstvo odbrane navodi i da licu u rezervnom sastavu pozvanom na vežbu pripadaju i besplatna ishrana, a i smeštaj, ako vežba traje duže od 8 časova, dok iznos i način isplate naknada za vršenje vojne obaveze propisuje vlada na predlog Ministarstva odbrane.